Elitu kao i svake nedelje napušta takmičar sa najmanjim brojem glasova, pošto su pušteni profili nominovanih takmičara. Voditelj Darko Tanasijević došao je do izolacije, te je zajedno sa njima krenuo ka diskoteci gdje ih je čekala borba za opstanak. Nakon toga voditelj je saopštio glasove publike. Najveći broj glasova gledalaca ima 34%, a to je Uroš Stanić. 22% glasova publike ima Uroš Rajačić. 17% glasova gledalaca nakon ovog preseka Nenad Macanović Bebica. 16% glasova gledalaca ima Darijan Radomirović. Imamo Pabla i Mariju Malivuk. U eliti ostaje Marija Malivuk. Pozdravite se sa Pablom, saopštio je Tanasijević.